Gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović zahvalio se EU Progresu, ali i Zavodu za urbanizam Novog Pazara, koji su uspjeli da urade ovu projektnu dokumentaciju za projekte koji su veoma važni za grad Novi Pazar. Naši prijatelji iz Evropske unije i ambasade Švajcarske koji finansiraju EU Progres projekat koji pomaže Novom Pazaru već nekoliko godina, su finansijski oko 92.000 eura finansirali izradu ovih projekata. Da bi bilo šta napravili, da bi bilo šta uradili, potrebno je da imate projektnu dokumentaciju. Ovo je samo deo te dokumentacije koja je neophodna, a ja ću vam pročitati koji su to bitni projekti za Novi Pazar danas ovde i u ovom obliku završeni. To je projekat za izgradnju osnovne škole sa fiskulturnom salom, projekat za, to je nova osnovna škola koja bi se radila, novi dečiji vrtić, nova zgrada za socijalno stanovanje, opšta i komunalna infrastruktura i dijagnostički centar u krugu bolnice u Novom Pazaru. Reč je o jako bitnim projektima za grad Novi Pazar i mi ćemo u narednom periodu, zahvaljujući ovoj projektnoj dokumentaciji, aplicirati kod stranih donatora da uspemo da ove projekte sad i realizujemo u stvarnom životu. Dobili smo danas i još jedan značajan projekat koji je takođe EU Progres radio za Novi Pazar, a to je zaštita sliva reke Raške, jer vi znate da mi sa njima već imamo realizaciju izgradnje brana zaštitnih da spasimo vodotokove, odnosno da spasimo Novi Pazar od poplava, i taj projekat je za nas jako bitan. On je već u toku jedan deo, ovo je drugi deo projekta koji do sada nismo imali, takođe reč o skupom projektu koji je EU Progres finansirao. Nadam se da ćemo nastavkom projekta EU Progres 2, koji bi trebalo za neki mesec da odobri Evropska unija, nastaviti sa dobrom saradnjom koju grad Novi Pazar i EU Progres imaju, a krajnji korisnici, to su građani Novog Pazara, od ove saradnje imaju najveću korist. Menadžerka komponente infrastrukture EU Progresa Jasmina Ilić je istakla da bi ovo novo novopazarsko naselje trebalo prvenstveno da posluži da grad na svom zemljištu može dalje da se razvija. Uz pomoć Evropske unije i vlade Švajcarske, EU Progres zajedno sa zaista velikom podrškom Novog Pazara uradio projekte za jednu potpuno novu i još urbanistički neizgrađenu lokaciju u Novom Pazaru, a to je potez erozija koji bi trebalo da posluži prvenstveno da